Ministarstvo za brigu o selu 22. januara raspisalo je javni konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za kupovinu seoskih kuća sa okućnicom na teritoriji Republike Srbije za 2024. godinu. Subjekti koji mogu da konkurišu za dodelu bespovratnih sredstava su pojedinci, samohrani roditelji, bračni parovi i vanbračni partneri koji ispunjavaju sve obavezno propisane uslove za učešće na javnom konkursu. Podnosioci prijave konkurišu zajedno sa jedinicom lokalne samouprave na čijoj teritoriji se nalazi seoska kuća sa okućnicom. Jedinica lokalne samouprave izjavom potvrđuje tačnost podataka i ispunjenost uslova koji se odnose na seosku kuću sa okućnicom za koju se podnosioci prijave opredele. Seoska kuća sa okućnicom za čiju kupovinu podnosioci prijave konkurišu može da se nalazi na teritoriji svih naseljenih mesta Republike Srbije, izuzev u gradskim i opštinskim sedištima i prigradskim naseljima. Bespovratna sredstva nisu namenjena za opremanje seoske kuće i okućnice, porez na prenos apsolutnih prava prilikom kupoprodaje seoske kuće sa okućnicom, porez na imovinu, troškove prikupljanja dokumentacije za prijavljivanje na javni konkurs, kao i za građevinske radove za adaptaciju seoske kuće. Ministarstvo za brigu o selu dodeljuje bespovratna sredstva za kupovinu seoske kuće sa okućnicom, čija procenjena tržišna vrednost nepokretnosti ne može biti veća od 1.200.000 dinara, što je maksimalan iznos bespovratnih sredstava predviđen za ovu namenu. Rok za podnošenje prijava teče od narednog dana od dana objavljivanja javnog konkursa do utroška budžetskih sredstava predviđenih za ovu namenu, a najkasnije do 1. novembra 2024. godine. Bespovratna sredstva će se dodeljivati po redosledu podnetih prijava do utroška budžetskih sredstava predviđenih za ovu namenu, a najkasnije do 30. novembra 2024. godine. Sve potrebne informacije po pitanju ovog javnog konkursa zainteresovani mogu pronaći na zvaničnoj prezentaciji Ministarstva za brigu o selu.